U prostorijama Sportskog saveza grada Subotice održan je žreb za peti memorijalni humanitarni turnir Boris Popović Pop. Vaterpolo klub Spartak ovog vikenda biće domaćin prvog međunarodnog vaterpolo turnira za generaciju 2011. godište. Na turniru će učestvovati 6 ekipa, 3 iz Srbije i po jedna iz Mađarske, Hrvatske i Crne Gore. Otvaranje turnira i predstavljanje ekipa je zakazano za 16 časova i 30 minuta. Prva utakmica počinje u 17 časova, a sastaju se ekipa domaćina i ekipa iz Budimpešte.